Dobar dan, gledate vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio na svečanosti postavljanja kamena temeljca za fabriku guma Shandong Linglong u Zrenjaninu da je to najveća investicija u Vojvodini vredne više od 800 miliona evra i da će posao dobiti 1200 ljudi. Vučić je tako započeo posetu u Srednjebanatskom okrugu u okviru kampanje Budućnost Srbije, a trenutno razgovara sa građanima Sečnja. Američki ambasador na Kosovu, Filip Kosnet, izjavio je da su SAD posvećene pružanju podrške procesu dijaloga Prištine i Beograda, ali da njihovo strpljenje ima granice i da ne može da garantuje da će Vašington i u budućnosti isto toliko biti posvećen tome ako dve strane ne žele da krenu napred u kratkom roku. Sinoć je u Beogradu predstavljen novi brend na kablovskom tržištu Srbije, Supernova, koji je nastao spajanjem kablovskih operatora Copernicus Technology, Radius Vector i Avcom, a korisnicima se pružaju usluge televizijskog sadržaja, interneta i fiksne telefonije. Reprezentativac Srbije u karatu Slobodan Bitević osvojio je srebrnu medalju na evropskom prvenstvu u Španskoj Gvadalahari u disciplini preko 84 kilograma. Pomeranjem kazaljki na časovnicima za 1 čas unapred sa 2 na 3 časa počinje letnje računanje vremena u Evropi. Ovo su bile vesti, ostanite uz Happy televiziju.